A danas se obeležava Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Tim povodom na Beogradskom trgu Republike otkrivena je spomen ploča ženama žrtvama nasilja. Nevladine organizacije za zaštitu prava žena organizovale su performans Sećamo se, čiji je cilj da se ukaže na to da je u Srbiji svaka druga žena pretrpela fizičko, psihičko, ekonomsko ili seksualno nasilje, a prema zvaničnim podacima najčešće je porodično nasilje. Mi smo letos imali prepune kapacitete, znači žena je bilo preko 70 sa decom, 32 deca, ako vam to kažem, onda vam je jasno koje su to brojke, ali s druge strane mi ne možemo reći samo su sigurne kuće način da se žena zaštiti. Ne. Prvo mora da ih zaštiti država, zapravo sistem, zapravo jedna koordinacija sistema koje mi još uvijek nemamo adekvatno rešeno. I onda bi došli u situaciju da žene koje moraju da se smeste će biti smeštene, ali postoje mnoge druge koje to ne moraju, koji imaju neko drugo rešenje pod uslovom da ih država štiti.